Većina nas ima Facebook profil gdje volimo da podelimo slike, pesme, osjećanja, razmišljamo sa prijateljima i poznanicima. Međutim, da li je Facebook stvarno samo za zatvoreni krug ljudi ili i još neko posmatra i koristi ga i za neke druge stvari? Otkrivamo činjenice o ovoj društvenoj mreži koje možda niste znali. Pod 1. Facebook ima preko 350 miliona korisnika, a preko 35 miliona članova svakog dana menja status. Pod 2. Više od 2,5 milijarde slika se postavi na Facebook svakog mjeseca. Pod 3. Prosječan korisnik ove mreže može da ima oko 130 prijatelja i da šalje oko 8 zahteva za prijateljstvo mjesečno. Pod 4. Da je Facebook država, bio bi najveća država po broju stanovnika na svijetu. Pod 5. Sirija, Vijetnam, Kina i Iran su zabranili upotrebu Facebooka u svojim državama. Pod 6. Devojke koje mnogo četuju sa prijateljicama preko Facebooka su sklonije depresije jer iznova preživljavaju događaje koje su im se dogodili. Pod 7. 25-godišnji Mark Zuckerberg, tvorac i vlasnik Facebooka, je proglašen za najmlađeg milijardera sa svojih 1,5 milijardi dolara na računu. Pod 8. 1. jula 2009. godine preminuo je Michael Jackson, a njegova Facebook stranica je postala najpopularnija, a pre toga američki predsjednik Obama je bio najpopularnija osoba na mreži. Pod 9. U američkoj državi Florida zabranjeno je da sudija i advokat budu Facebook prijatelji. Pod 10. Preko 800.000 osoba radi na razvoju Facebook aplikacija.